Bošnjački narod je upao u klopku obožavanja stranačkih i vjerskih funkcionera. Živi se bez kritike, bez ukazivanja na zlo i upućivanja na dobro, što je uzrok svih bošnjačkih bolesti i slabosti. Ko se usudi da kritikuje Tita i partiju, odmah je otpadnik i nevjernik. On razbija i bratstvo i jedinstvo, baš kao u Sjevernoj Koreji. A šta? Ako se zlo zaleglo u samoj islamskoj zajednici s ciljem da iznutra izjede i uništi najstariju bošnjačku instituciju? Šta ako je neko razumio da je najkraći put do uništenja Bošnjaka kompromitacija i urušavanje islamske zajednice? Pred nama su konkretna upozorenja i konkretna pitanja. Ko je pomjerao ezan za 5 minuta i zašto? Ko je na hudbi za dan armije izmislio bošnjačke ekstremiste koji napadaju na Bosnu i Hercegovinu? Ko je pokrenuo hajku na takozvane paradžemate i optužio nevine ljude da su teroristi, kako bi agenti SIPE imali alibi za napad na nedužne džematlije? Ko je pozdravio hapšenje nevinih 13 Bošnjaka u akciji Rez, a među njima jednog dobitnika Zlatnog Ljiljana, koji su oklevetani da hoće u Sarajevu ubiti 100 turista za Novu godinu? Ko je sazvao 37 takozvanih bošnjačkih lidera da potpišu takozvanu zajedničku izjavu kojom optužuju Bošnjake da su leglo terorizma? Ko je obrisao riječ genocid iz hudbe o Srebrenici, te iz Mađarske poručio da nad Bošnjacima nije bio genocid, već su bili ratni zločini? Ko je kazao da su za Srebrenicu krivi neodgovorni pojedinci kod Srba, čime je oslobodio krivice državne strukture Srbije i Karadžićevog entiteta? Ko je rastjerao bošnjačke intelektualce od učešća u radu islamske zajednice? Ko je toliko ponizio imame i njihovu inteligenciju da izvan džamije ne smiju ni misliti ni postojati? Ko je počeo progoniti islamske učenjake kao u vrijeme komunističke partije? Ko je napravio haos među džematima u dijaspori, koji su do prije 5-6 godina složno, slobodno i odano radili za interes islamske zajednice? Sve ovo